Građevinska sezona u Pirotu se zahuktava. Pored radova na kapitalnom projektu, otvorenom bazenu u naselju Senjak, aktualni su i projekti uređenja fasada radi poboljšanja energetske efikasnosti. Pre desetak dana počeli su radovi na zgradi u ulici Srpskih vladara broj 3. Vrednost ovih radova je oko 3,5 miliona dinara, izvođač je pirotska firma Kim Tim. Finansiranje je 80% gradska uprava, 20% stambena zajednica. Kao što vidite ovdje za nas, trenutno se radi jedna strana fasade. Postavlja se mineralna kamena vuna debljine 10 cm, nakon toga trenutno je u toku tiplovanje, zatim ide lepak i konačno boja. Za sada radovi teku sasvim korektno i očekujemo da se u predviđenom roku od 90 dana završi. Početkom februara započeti su radovi na uređenju fasade u stambenoj zajednici u Takovskoj 18. Već je otprilike polovina, da kažemo, slobodna procena završena. Također radovi teku izuzetno dobro. Mi smo u oba slučaja nadzor, a kao što sam rekao, finansiraju grad Pirot i stambena zajednica. Pored te dve stambene zajednice radi se još uvijek u Dragušoj ulici. Tamo radovi teku lošije nego što je planirano, ne poštuju se rokovi. Izvođač je dobio produžetak roka od 60 dana zbog prethodnog perioda u kome je bilo lošeg vremena, tako da očekujemo da u tom periodu da maksimum svojih napora da završi barem ovu zadnju stranu, a da potom na relaciji gradska uprava, stambena zajednica i mi kao nadzor donesemo odluku kako će i na koji način i kada će se i ko će raditi ovu prednju stranu fasade. Planirane su i brojne investicije u oblasti putne infrastrukture. Budžetom grada su već predviđene određene investicije, rebalansom budžeta koji će uslediti naredne nedelje, nadam se da će biti opredeljene na dodatna sredstva, o tome naravno već govori gradonačelnik, najavio otprilike te neke investicije, pa ja to da ponovim i ja, radit ćemo nastavak uređenja ovih prostora između stambenih zgrada, parking prostora i to uopšte uređenja tih površina, radit će se prostor iza ulice Branka Radičevića, odnosno iza zgrade okruga, takođe ulica Save Kovačevića iza zgrade u Dragušovoj ulici, ovaj parking prostor preko puta Lukoil pumpe na Kaleu, takođe u Kneza Miloša ovaj zadnji parking prostor sa vađenjem cisterni koje više nisu u funkciji cisterni toplane. Kada su ulici putevi u pitanju, radit će se u selima Izvor, Gnjilan, Petrovac, Rudinje. U gradu ulicama Meše Selimovića, Đure Jakšića, revolucionarnih sindikata. Svilarov očekuje da procedura javnih nabavki bude završena do kraja marta i do aprilu počne realizacija svih ovih projekata.